Delegati Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici nisu razmatrali smanjenje PDV-a na osnovne životne namirnice. Ta tačka, kao i brojne druge, skinute su sa dnevnog reda, što iz opozicije tumače kao nastavak borbe vladajuće koalicije protiv smanjenja PDV-a i ukidanja akciza. Sa dnevnog reda 22. sjednice Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH povučene su sve tačke dnevnog reda koje se tiču poboljšanja životnog standarda građana. Među njima su bili i prijedlozi za ukidanje akciza na gorivo i smanjenje PDV-a na osnovne životne namirnice. Ovi prijedlozi nisu uvršteni na dnevni red jer prethodno o njima nije raspravljano na Komisiji za financije i budžet Doma naroda. Iz SDS-a naglašavaju da je ovo samo nastavak opstrukcije smanjenja PDV-a, a sve kako bi prije svih SNSD viškom prikupljenog novca od poreza kupovao glasove za opšte izbore. Kao očigledan primjer trošenja javnog novca za kupovinu glasova, predlagač zakona o diferenciranoj stopi PDV-a i predsjednik SDS-a Mirko Šarović navodi isplatu po 100 maraka za borce, mlade i penzionere koju najavljuje Milorad Dodik. Ako znači imate viška novca, a imate ga jer možete sada da nađete 50 miliona i ne želite ga da ga date za smanjenje neki opšti stopa akciza ili poreza na dodatu vrijednost i dijelite određenim kategorijama na 2 mjeseca prije izbora, kako to da nazovete? Pa kupovina glasova koja je nažalost zbog ovakvog zakonodavstva može da se legalizuje. Znači, nažalost, ali je to tako. Komisija za financije i budžet Doma naroda, koju većinom čine delegati iz SNSD-a i HDZ-a, nije održala sjednicu, pa je sa dnevnog reda, osim smanjenja PDV-a, skinuto i ukidanje akciza na gorivo, kao izmjene zakona o javnim nabavkama, te zakona o finansiranju institucija BiH. SDS-ov delegat u Domu naroda Mladen Bosić predložio je da ta komisija ponovo zasjeda, kako bi povučene tačke bile vraćene na dnevni red. Međutim, za Bosićev prijedlog vladajuća koalicija nije imala sluha. Skidanjem onih tačaka dnevnog reda koje direktno utiču na standard življenja u Bosni i Hercegovini sa dnevnog reda ove sjednice je zaista nešto što pokazuje bahatost, odnosno ja nemam drugi izraz kojim bi mogao ovo opisati. Evidentan nedostatak volje ili želje ili potrebe da se na bilo kakav način pošalje poruka građanima da vlast brine o njihovim interesima je praktično propuštena na najdirektniji način i sada izgovori da to nije urađeno zbog toga što nije bilo kvoruma za neku komisiju su čista farsa. 15 delegata je bilo prisutno na današnjoj sjednici, svi su bili prisutni i bilo je dovoljno odrediti pauzu od 5 minuta da se završi ta procedura. Da ni SNSD, ni HDZ, ni SDA nemaju volje ni želje da pomognu građanima BiH, naglašava i delegat kluba Hrvata Zlatko Miletić. 800 miliona više para je prikupljeno u odnosu na 2021. godinu. Kad to kaže, mislim upravo za indirektno oporezivanje i obe entitetske uprave za poreze. Oni jednostavno sad taj novac uzimaju i dijele ga u entitetima po svom nahođenju kako oni misle kome i na koji način ga trebaju dati. Delegati SNSD-a, HDZ-a i SDA tokom zasjedanja Doma naroda nisu se uključivali u raspravu, a nakon sjednice se nisu obratili ni novinarima, time pokazujući da ih očigledno ne zanimaju mišljenje i problemi građana.